Za stih sa kojim ćemo početi da razmatramo našu temu danas o neoprostivom grehu, da otvorimo naše Biblije i pročitamo u Mateju 12. poglavlju od 22. do 32. stiha. Matej 12. poglavlje. Jel sam ja preskočio nešto? Ne, samo naprijed. Okay. Matej 12. poglavlje, 22. stih do 32. Tada dovedoše k njemu, Isusu, besna, koji beše nem i slep, i isceli ga da nemi i slepi stade govoriti i gledati. I divljahu se svi ljudi govoreći, nije li ovo Hristos, sin Davidov? A fariseji čuvši to rekoše, ovaj drugčije ne izgoni đavole do pomoći Velzevuva, kneza đavolskog. A Isus, znajući misli njihove, reče im, svako carstvo koje se razdeli samo po sebi, opusteće. I svaki grad ili dom koji se razdeli sam po sebi, propašće. I ako Sotana Sotonu izgoni, sam po sebi razdelio se. Kako će dakle ostati carstvo njegovo? I ako ja pomoći Velzevuva izgonim đavole, sinovi vaši čijom pomoću izgone? Zato će vam oni biti sudije. A ako li ja duhom Božim izgonim đavole, dakle je došlo k vama carstvo nebesko. Ili kako može ko ući u kuću jakoga i po kućstvu njegovo oteti, ako najpre ne svežu jakoga, i onda će kuću njegovu opleniti. Koji nije sa mnom protiv mene i koji ne sabira sa mnom prosipa. Zato vam kažem, svaki greh i hula oprostit će se ljudima, a na Duha Svetoga hula neće se oprostiti ljudima. I ako ko reče reč na Sina Čovečega, oprostit će mu se, a ko reče na Duha Svetoga, neće mu se oprostiti ni na ovome svetu, ni na onome. Ovo je stvarno jedna neverovatna priča. A Isusova izjava na kraju te priče je podstaknula dosta diskusije. Da li je moguće da postoji nešto što naš milostivi Bog ne može da oprosti? Iako stvarno postoji, kao što Isus to predstavlja, taj neoprostivi greh, zašto od svih mogućih stvari bi to bila hula na Duha Svetoga? O čemu se ovde radi? Da li je Sveti Duh strog deo trojstva? Otac i Sin su onako prijateljski nastrojeni, ali nemoj da se šališ sa Svetim Duhom. Ili se Otac i Sin možda ponašaju kao starija braća koja dolaze u pomoć mlađem, slabijem bratu? Znate kako to ide. Meni uradi šta hoćeš, ali ako mi pipneš malog brata, pazi se. U našem razmatranju ove izjave ovog jutra pozivam vas da pogledamo zajedno Evanđelje po Jovanu 16. poglavlje i 13. stih. Jovan 16.13. Govoreći o Svetom Duhu, Isus kaže, a kad dođe On, Duh istine, uputit će vas na svaku istinu. Znači, uloga Svetog Duha je da nas vodi u istinu. On je tu da govori našem umu, da nam pomogne da vidimo istinu i da nas vodi Bogu. A kada pogledamo ovu priču što smo pročitali na početku, vidimo šta je dovelo do te izjave. Znači, Isusu su doveli tog besnog čoveka, čoveka opsednutog demonom. Isus ga je iscelio i ljudi koji su to videli su glasno počeli da se pitaju, nije li ovo Hristos, sin Davidov? Da li je ovo dugo očekivani Mesija? I ovo
je bilo ono što je pokrenulo fariseje da pokušaju da diskredituju Isusa jednom zaista nevjerojatnom tvrdnjom. Ovaj čovjek Sotonom izganja đavola. Sotona izganja Sotonom. Da, to ima potpunog smisla. A usput rečeno fariseji, da li isto to kažete kada vaši ljudi izganjaju demone? To tako očigledno nije imalo nikog svisma. I u slučaju da neko to nije video, Isus im je na to ukazao. Ali šta je bilo iza te izjave? Zašto bi Isus onda odjedanput napravio izjavu o huli na Duha Svetoga kao neoprostivom grehu sada, a i u večnosti? Sveti Duh je radio svoj posao, vodeći ljude istini, osvedočavajući ih onome što je bilo pravo. I on je osvedočavao ljude da je Isus u stvari Mesija. Sami fariseji su bili time osvedočeni. Ako pogledate nekoliko strana ranije u Bibliji, u Jovanu 3. poglavlju, kada je Nikodim, koji ako se sjećate je bio farisej i član vladajućeg odbora, kada je on došao Isusu noće, obratite pažnju na njegovu izjavu na početku tog razgovora. To vidimo u Jovanu 3. poglavlju 2. stih. On kaže, Ravi, znamo, zapazite, to je u množini, znamo da si ti učitelj od Boga došao, jer niko ne može čudesa ovih činiti koja ti činiš ako nije Bog s njim. Znači, fariseji su bili osvedočeni Svetim Duhom da je Isus došao od Boga. Ali iz nekog razloga on se nije slagao sa njihovim šablonom o tome kako će to da izgleda kada Mesija dođe. Čak naprotiv, kako su stvari išli, Isus im je sve kvario. Ako se sećate, pre Nikodemove posede, Isus je isterao trgovce iz hrama, što je religijskim vođama bio vrlo unosan biznis. I tako su oni potisnuli osvedočenje Svetoga Duha i ponašali se kao da Isus nije Mesija, nego samo neki buntovnik koga je trebalo omalovažiti i koga se trebalo rešiti. Evo šta Ellen White kaže o događaju u Mateju 12. poglavlju u njenoj knjizi Čežnje vekova. Ona kaže, fariseji kojima je Isus uputio ovu opomenu, ni sami nisu verovali u optužbu koju su iznali protiv njega. Nije bilo ni jednog od tih dostojanstvenika koji nisu osjećali privlačnost prema Spasitelju. U svojim srcima čuli su glas Duha koji ga je proglašavao za pomazanika Izraelja i kojih je podsticao da i sami priznaju da su njegovi učenici. U svetlosti njegovog prisustva shvatili su svoju neposvećenost i čeznuli za pravdom koju sami nisu mogli ostvariti. Međutim, pošto su ga odbacili, bilo bi suviše ponižavajuće da ga prihvate kao Mesiju. Budući da su svoje noge postavili na stazu neverstva, bili bi suviše gordi da priznaju svoju zabludu. Da bi izbegli priznavanje istine, očajničkom žestinom pokušali su osporiti Spasiteljevo učenje. Dokaz njegove moći i milosti doveo ih je do očaja. Nisu mogli sprečiti Spasitelja da čini čuda. Nisu mogli ućutkati njegovo učenje, ali su činili sve što su mogli da ga lažno predstave i izopače njegove reči. Ipak, pratio ih je Božji Duh koji osvedočava, pa su morali podignuti mnogobrojne prepreke da bi se oduprli njegovoj sili. Najmoćnija pokretačka sila koja je mogla pokrenuti ljudsko srce, borila se s njima, ali oni joj se nisu želeli pokoriti. I zato, kada je narod bio osvedočen Svetim Duhom, onome o čemu su oni bili osvedočeni, oni su to brzo morali da poklope.
Verovatno ste to već iskusili u svom životu. Ako je nešto onako trnovito pitanje, ljudi su obično mnogo agresivniji da zaustave bilo kakvu diskusiju o tome. I nema veze koliko glupo zvuči. Mora samo da bude dovoljno glasno i šokantno da bi sprečilo ljude da veruju u ono što su videli i čuli i ono u što su bili osvedočeni. Znate kako se kaže? Ako su ti argumenti slabi, viči glasnije. Ili pribjegavaj nazivanju imena i udaranju etiketa. Sve jedno. Razlog zašto je Isus napravio tu izjavu o hulina Duha Svetoga je zato što je on znao šta je iza njihove izjave. Oni su bili osvedočeni istinom i oni su svom silom pokušavali da nadjačaju glas Svetoga Duha u njima. Kada je narod iskazao svoje osvedočenje, osjećali su potrebu da zatru i njihovo osvedočenje. A to nije bilo važno zato što se Sveti Duh lako uvredi. Važno je zato što ako mi aktivno radimo na tome da potisnemo i protivimo se radu Svetoga Duha u našem umu, Bogu postaje vrlo teško da nas dosegne, dok na kraju ne dođemo do takvog stanja gde On ništa više ne može da uradi za nas. Isus je to ilustrovao jednom pričom koju je ispričao pri kraju svoga rada na zemlji. I hteo bih da pogledamo to, tu priču. Ona se nalazi u Evanđelju po Luci, 16. poglavlju. Evanđelje po Luci, 16. poglavlje. I počinjemo od 19. stiha. Luka 16:19 pa sve do kraja. Evo priče koje Isus ispriča. Čovek neki pak beše bogat, koji se oblačeše u skerlet i u svilu i življaše svaki dan gospodski i veselješe se. A bijaše jedan siromah po imenu Lazar, koji ležeše pred njegovim vratima gnojav i željaše da se nasiti mrvama koje padahu s trpeze bogatoga, jer i psi dolažahu i lizahu gnoj njegov. A kad umre siromah, odneseše ga anđeli u naručje Avramovo, a umre i bogati i zakopaše ga. I u paklu, kad beše u mukama, podiže oči svoje i ugleda izdaleka Avrama i Lazara u naručju njegov. I povikavši reče, oče Avrame, smiluj se name i pošlji mi Lazara, neka umoči u vodu vrh od prsta svojih i da mi raskladi jezik, jer se mučim u ovome plamenu. A Avram reče, sinko, opomeni se ti da si ti primio dobra svoja u životu svome, a Lazar opet zla, a sad se on teši, a ti se mučiš. I preko svega toga postavljena je među nama i vama velika propast, da oni koji bi hteli od ovud k vama preći, ne mogu niti otuda k nama da prelaze. Tada reče, molim te dakle, oče, da ga pošalješ kući oca mojega, jer imam pet braća. Neka im posvedoči da ne bi oni došli na ovo mesto mučenja. Reče mu Avram, oni imaju Mojsije i proroke, neka njih slušaju. A on reče, ne, oče Avrame, nego ako im dođe ko iz mrtvih, pokajaće se. Avram reče mu, ako ne slušaju Mojsija i proroka, da ko iz mrtvih ustane, neće verovati. Da ko iz mrtvih ustane, neće verovati. Da li je to moguće? Kada bi bili na sahrani i odjedanput pokojnik sedne u kovčegu i popne se iz njega živ i zdrav, zar vam to ne bi privuklo pažnju? Zar vas ne bi podstaklo da proučite malo razloge za takav događaj?
Ova priča dolazi na kraju Isusove serije priča koje su nam bolje poznate. Priča o izgubljenoj ovci, o izgubljenom novčiću, o izgubljenom mladiću i na kraju o mudrom pristavu. I kad je završio sa tim pričama, fariseji su mu se otvoreno izrugivali. Isus je rekao da ne mogu služiti Bogu i bogatstvu. Ali fariseji, koji su bili srebroljupci i nisu mogli da se podvrgnu Isusovom učenju, su se rugali. I Isus im kaže u 15. stihu, Bog zna srca vaša. I onda to ilustruje na jedan neverovatan način. Isus pozajmljuje koncept iz grčke mitologije o hadu ili o paklu, znači o tom podzemnom svetu, koji bi bio vrlo poznat Jevrejima njegovog vremena. I prvo što možemo primetiti je da Isus imenuje jednog od aktera u priči. Moja supruga je bila studenta, sada i nastavnica engleskog jezika, tako da njoj analiza teksta i priča dolazi prirodno. I kada je videla da je jedan akter u ovoj priči imenovan, činilo je se malo čudno. I stvarno, ovo je jedina priča u kojoj Isus daje ime jednom od učesnika. Obično su to opšti opisi, sejač, sveštenik, samarićanin, otac, sin, pastir, dužnik itd. Ali nikada se ne pojavljuje ime aktera u priči. Jedino u ovoj. Isus mu daje ime Lazar. Zašto baš Lazar? Da li vi znate šta se događa odmah posle ove priče? Neko po imenu Lazar se vraća iz mrtvih. Znamo da je Isus bio u oblasti Pereje, ili kako Biblija kaže, sa druge strane Jordana, kada je ispričao ovih pet priča i tamo je primio vest o Lazarevoj smrti. Iz Jovana 11 znamo da se vratio iz Pereje u Vitaniju, gde je podigao iz mrtvih nekoga po imenu Lazar. Imenovanje Lazara u priči nije bilo slučajno. Isus je hteo da farisejima da priliku da vide koliko su njihova srca tvrda, da im dam priliku da shvate u kakvoj opasnosti se nalaze. I vidimo da je on dao tačnu dijagnozu. Koliko god da nam to izgleda neverovatno, oni su vaskrsenje Lazara potpuno odbacili. Zaista je teško poverovati da su oni bili toliko odlučni da ne veruju da je Isus Božji sin, da čak i kada su videli da je neko po imenu Lazar ustao iz mrtvih, oni nisu promenili mišljenje. I u Jovanu 11 čitamo njihovu reakciju. Jovan 11. poglavlje, 47. stih, pa nadalje. Jovan 11, 47. Kaže, onda glavari sveštenički fariseji sabraše skupštinu i govorehu, šta ćemo činiti? Čovek ovaj čini mnoga čudesa. Ako ga ostavimo tako, svi će ga verovati. Pa će doći Rimljani i uzeti nam zemlju i narod. A jedan od njih po imenu Kajafa, koji on godine beše poglavar sveštenički, reče im, vi ne znate ništa. I ne mislite da je nama bolje da jedan čovjek umre za narod, nego i da narod sav propadne. Znači, hteli su da ubiju Isusa. Kajafa. Kao poglavar svešnički, on je bio zadužen za duhovno hranjenje izraelskog naroda. On je bio smatran kao onaj koji govori u Božje ime. Da li bi moglo biti kakve veze između priče o bogatašu i Lazaru i Kajafe? U Isusovoj priči saznajemo da se bogataš oblačio u skerlet i svilu, a pri kraju saznajemo i da je imao oca i petero braće. E sad, postoji jedan poseban čovek u Izraelju koji se oblači, čak je bio obavezan da se obuče,
u Skerletis vilu. Da li možete da pogodite ko je to bio? Prvo sveštenik. Da li je poglavar sveštenički bio bogat čovjek? Apsolutno. U Isusovo vreme sveštenici su bili vrlo bogati, zato što su korumpirali službe u hramu na svoju korist i od toga se obogatili. I onda su učili da je bogatstvo direktni znak Božje naklonosti. Znači, što si bogatiji, očigledno si bliži Bogu. I zato su Isusovi učenici bili potpuno preneraženi kada je Isus rekao da je lakše kamili proći kroz iglene uši nego bogatom ući u carstvo Božje i pitali, pa ko se onda može spasiti? U njihovom umu fariseji, poglavari sveštenički i verske vođe su bili prvi u redu da uđu u Božje carstvo zato što su svi bili bogati. A sad je Isus ispričao priču gde je siromah završio u raju, a bogataš se našao u paklu. I on se moli Avramu da pošalje Lazara nazad iz mrtvih, da upozori njegovog oca i Petero braće, da i oni ne bi završili pored njega na istom mestu. Kajafa je bio poglavar sveštenički te godine, najviši verski i društveni autoritet u Izraelju. I kao takav, kada je bilo vreme da se sudi Isusu zbog navodne hule na Boga, odveli su ga pravo Kajafi. Je li tako? Je li tako? Nije. Ne, u Jovanu 18.13 čitamo da su ga prvo odveli Ani, koji je bio tast Kajafi. Vrlo zanimljivo. Zašto bi uradili tako nešto? Šta više, zašto bi u Luci u 3. glavi pisalo sledeće? U 15. godini vladanja Cesara Tiberija, kad beše Pontije Pilat sudija u Judeji i Irod četvorovlasnik u Galileji, za poglavara svešteničkih Ane i Kajafe, reče Bog sinu Zarinu u pustinji, tako dalje. Za vreme poglavara svešteničkih Ane i Kajafe, kada je u istoriji Izraelja bilo više od jednog poglavara svešteničkog? Vidite, ovo nisu bila obična vremena. Pošto su odbacili Boga tokom vekova, Izraelci su bili pod vlašću raznih stranih nacija i tako za vreme Hrista oni su bili pod vlašću Rima. U to vreme poglavari sveštenički bili su postavljani i skidani prema naredbi rimskih vladara. Prema istorijskim zapisima znamo da je Ana bio postavljen kao poglavar sveštenički u 7. godini posle Hrista. Ali izgleda da je on bio malo težak za Rimljane da ga manipulišu i tako su ga oni skinuli sa pozicije u 14. godini posle Hrista. Ali on nije bio voljan da tako lako prihvati svoju demociju, svoju degradaciju. On je imao 5 sinova, i tako za sledećih nekoliko decenija on je ostao kao onaj koji je vukao žice vlasti iz pozadine, da su njegovih 5 sinova paradirali kao poglavari sveštenički. Ana možda nije imao titulu, ali svi su znali da je on bio glavni vođa i zato su Isusa prvo odveli njemu. U prvom veku mafijaška familija je bila na vlasti u hramu u Jerusalimu. I Kajafa se venčao u familiju, tu nezvaničnu izraelsku monarhiju koja imala cara i 5 prinčeva. Bogataš u Isusovoj priči nije dobio ime, zato što nije bilo potrebno da mu se da ime. Ana i njegovi sinovi su bili na vlasti dovoljno dugo da su fariseji i svi koji su ga slušali tačno znali o kome je Isus govorio. Zamislite tu hrabrost, pa u neku ruku čak i tu drskost. Zamislite kada bi ja stao za ovu katedru ovoga jutra i iznao propoved o predsjedniku Ted Wilsonu kako ide u pakao. Pretpostavljam da bi to bio posljednji put da bi me pozvali da propovedam.
To je stvarno nešto nevjerovatno što Isus ispriča. Ali ovo nije priča samo priča o poglavaru svešteničkom u paklu. Mi adventisti retko propovedamo ovoj priči zato što mislimo da Isus govori o odlasku u paklu i nismo sigurni šta s tim da radimo. I zato ovu priču često preskačem. Ali poenta ove priče nije odlasku u paklu, već o tome šta se događa kada odbacimo Svetoga Duha. Kada odbacimo Svetoga Duha i protivimo se osvedočenju koje on donosi, može čak i neko po imenu Lazar da se vrati iz mrtvih i da to kod nas uopšte ne registruje. Problem hule i opiranje Svetom Duhu nije u tome što će Bog biti ljut na nas. Ako mi uporno nastavimo u tom smeru, postaćemo toliko tupi, toliko otvrdnuti, toliko daleko odmakli da Bog više ne može da nas dosegne. Ne postoji ništa više što bi On mogao da uradi za nas. Mi smo se potpuno odsekli od Boga, koji je jedini izvor života i sigurni rezultat će biti večna smrt. Kao što smo videli, problem nije bio u tome što fariseji, poglavari, sveštenički nisu prepoznali Isusa. Nije bio u tome što nisu znali ko je Isus bio. Nije bio u tome što su bili prevareni. Problem je bio u tome što su tačno znali ko je Isus. Ali zato što su namerili da ga ućutkaju, optužili su ga da je upravo obratno od onoga što su znali da jeste. Kakve su posljedice toga? Da se neko ponaša kao da je realnost obratna od onoga što zna da je istina. To je zaluđenje. I njihova ponos, njihova gordost ih je gurala u potpuno ludilo. Isus je njima toliko smetao da nisu mogli da se dopuste da ga prihvate, čak i kada su znali da je on Bog. Njegovo ponašanje, njegovo učenje, čuda koje je činio, celo njegovo carstvo je bilo protivno njihovom celokupnom načinu života. A oni nisu hteli da iko pokvari njihov dobro uhodani sistem i zato su ga odbacili. Znali su da je on Mesija, ali svaki put kada im je Bog dao na istinu, shvatili su da bi to, da prihvate to, to bi promenilo sve. I zato su ga odbacili odlučni da se ponašaju kao da nisu znali da je to istina. I na kraju, čak ni vaskrsli Lazar ih nije ubedio da se pokaju, kao što je Isus prorekao u njegovoj priči. Naprotiv, čitamo u Jovanu 12. poglavlju da su planirali da ubiju ne samo Isusa, već i Lazara, da bi tako eliminisali dokaze koji su im toliko smetali. Iako je lokacija za ovu priču bila pozajmljena iz grčke mitologije, ta velika propast, taj veliki jaz je stvaran. Ono što Isus hoće ovdje da opiše je jaz između onih koji veruju i onih koji ne veruju. Između onih koji su prihvatili Boga i onih koji neće. Taj postavljeni jaz nije fizički, već duhovni. Njihovim stalnim odbojem i neverstvom fariseji, poglavari, sveštenički su metnuli sebe u poziciju gdje su bili fiksirani. Završili su na mjestu gdje niko nije mogao više da im priđe. Čak ni sam Bog više nije mogao da ih dosegne. Ne zato što nije hteo, nego zato što njima to ne bi ništa značilo. Čak i kad se neko vrati iz mrtvih, oni još uvijek ne bi bili voljni da slušaju. Evo što Ellen White kaže u Čežnji vekova. Odbacujući dokaz Isusovog božanstva, ovi sveštenici i poglavari zaključali su se u neprobojnoj tami. Potpuno su pali pod Sotoninu vlast, koji ih je žurno gonio preko ruba večne propasti. Uprkos tome, njihova prevara je bila takva da su bili vrlo zadovoljni sa sobom.
Smatrali su sebe rodoljubima koji traže spasenje naroda. Primetimo kada i kako prevara dolazi. Nekada mislimo da su ljudi izgubljeni zato što su bili prevareni. Ili da su prevareni da slučajno odbiju istinu. Da sam samo znao, bio bih spašen. Ovdje vidimo da prevara dolazi posle toga što je istina bila viđena, shvaćena i odbijena mnogo puta. Dolazi tek onda kada odlučimo da više volimo tamu nego svetlost, kada smo odbili Svetoga Duha koji je jedini koji može da nam donese tu istinu. Jedino onda možemo biti potpuno prevareni. Takva je bila njihova prevara da su bili zadovoljni sami sobom. Tu vodi staza pobune. Zato Isus rekao Nikodimu, a sud je ovaj što vidjelo dođe na svet i ljudima omilje većma tama nego vidjelo, jer njihova dela behu zla. Ako smo izgubljeni na kraju, nije to zato što je Bog postavio jaz između nas da bi nas držao van raja. Bićemo izgubljeni zato što smo mi metnuli sebe tako daleko od njegovog dosega. Postavili sebe tako tvrdoglavo u svojoj gordosti da bismo odbili da verujemo bez obzira na dokaze koji su nam predstavljeni. Priča fariseja i poglavara svešteničkih je upozorenje nama o moći koju mi imamo da se potpuno ogradimo od istine ako tako odlučimo. I zato Isus zove to neoprostivim grehom. Bog može da nam oprašta od jutra do sutra. I On to čini. Ali ako smo mi doneli odluku da ga odbijemo, On više ništa ne može da uradi za nas. Kada Bog donese svetlost u našu tamu, kada nam ukaže istinu, kao što je to uradio sa farisejima, samo mi imamo izbor kako ćemo odgovoriti na to svedočenje. Ako ju prihvatimo, bit će nam lakše da ju ponovo primimo. Ako ju odbijemo, Bogu će biti teže da nam donese istinu sljedeći put. Ako je odbijemo dovoljno puta kao Kajafa i poglavari sveštenički, doći ćemo do tačke gde ne bismo verovali čak i ako nam je predstavljen neoborivi dokaz istine. Svako od nas ima moć da stvori neprohodnu jaz u našem duhovnom životu. I Bog nam je dao slobodu da to uradimo. Ali On se ne predaje tako jednostavno. Pogledajte komentar Ellen White na Isusove reči o uskom i širokom putu. Ovo je iz knjige Misli sa gore blagoslova. Ona kaže, iz toga ne smemo zaključiti da je put što vodi na gore mučan, a onaj što vodi na dole lagan. Duž celoga puta što vodi u smrt, bol je i patnja, ima tuge i razočaranja, stoje upozorenje da se ne ide dalje. Božja ljubav otežava neposlušnima i samovoljnima da se sami unište. Bog nas dobro poznaje i On će učiniti sve što može u pokušaju da nas dosegne mnogo, mnogo puta. Gde god da se nalazimo, On će nam dati sve moguće dokaze koji nama mogu biti potrebni. Pitanje je, kada smo vidjeli svetlost, šta ćemo sa time uraditi? Da li ćemo kao Marija pasti pred noge Isusu i potpuno se predati njemu kao dar ljubavi? Ili ćemo stvarati planove da ga ubijemo? Da li ćemo pomazati Isusa kao Boga i Spasitelja ili ćemo ga raspeti? Da li ćemo slušati glas Duha Svetoga ili ćemo postaviti večiti jaz tako da niko, čak ni sam Bog, nikada više nas ne može dosegnuti? Postoji samo jedna osoba koja može doneti tu odluku, a to smo mi.
na kraju Biblije, u knjizi Otkrivenja, Jovan gleda gore u nebo i vidi otvorena vrata. I Isus mu kaže, dadoh pred tobom vrata otvorena i niko ne može da ih zatvori. A onda se Isus okreće i kaže, stojim na vratima i kucam. Božje vrata su širom otvorena nama. Jedina vrata koja su zatvorena su vrata našeg srca. Bog nas poziva da otvorimo ta vrata da bi On mogao ući. A moja je nada da ćemo mi doneti odluku da odgovorimo njegovom pozivu i odlučiti da otvorimo vrata svog srca i ostanemo u svetlosti istine koji nam Bog donosi. Amen.